Prije svega rekao bi, saznao sam preko društvenih mreža za kliniku i odlučio sam se ići popraviti zube jer tako više nije moglo ići dalje. Na kraju krajeva život je samo jedan, a sa zdravim zubima, lijepim osmijehom potpuno drugačiji. Pa to sve skupa trajalo je, znači počeo sam 14.2., došao sam 15.2., znači dok mi je to sve skupa zarasto, sad sam došao 6., 7. put i zubi su na mjestu, sve je uredno, bezbolno, nema straha. Doživotno mi je bio strah od zubara, ali dok sam došao k vama, znači 14.2., onda taj strah je jednostavno mjesto. Potpuno bezbolno, bez straha, uljudnost na nivou, nemam kaj reći drugo. Dojam mi je bio jako dobar, nemam nikakve primjedbe, još više nego sam očekivao samim primitkom od prvog dana pa sada do završetka. Ljudi, nemojte se ustručavati, dođite, popravite zube, rekao sam, život je samo jedan, osmijeh je, zdravlje na prvom mjestu.